Bolje da se manje čuje. Nakon zahvale Allahu, Dželešanu i salavata na poslanika, zahvaljujem se ovom džematu na čelu sa Efendijom, što ste me večeras pozvali, vi kao džemate i on kao vaš imam, ukazali povjerenje da ja večeras budem onaj koji savjetuje i opominje sebe i vas, i drago mi je da vas vidim u ovakvom broju, ovako skromnoj, finoj džamiji, sa ovim grijanjem i sa ovakvom elitom Efendija i sa svojim školskim kolegom, glavnim imam Refik Efendijom, i njemu zahvaljujem što mi dozvoljava da budem na njegovom terenu ovdje. Ali eto, da mi dozvoli, mi smo školski 5 godina zajedno bili u dresi. Vidim ovdje se radi, osjeti se kad negdje dođeš i osjetiš radim se tu ili ne radi. Isto kad dođeš pred kuću, bilo čiju, vidiš da tu valjana žena ili ne valjana. Odmah se vidi na pavli. Kad dođeš u njivu, vidiš da tu neki neradnik, lindohan ili radnik. Vidiš po njivu kakva je njiva. Vidi se i kad se dođe jedan džemat gdje hođa radi, gdje ima onog malo rohanijeta i tako dalje. Pa eto ja osjećam ovdje da se radi, alhamdulillah. Pa evo da se opominu večeras, ovo gledat ću na sat, vidim 6:16. Znači, da ostavimo da jacije i jedno vaša i dovu. I druženje, posle jacije ne znam gdje će biti. Po receptu Allahovom da trebamo se opominjati ve deke fejne dikra tenfal mu'minin, opomena koristi vjernicima. I mi riječi se opominjamo zato što se Allah objavio riječu, a nije slikom. Ljudi bi volili vidjeti Boga, kako Bog izgleda, jer su, čujemo mi Boga, čujemo kako se objavio, imamo Kur'an, evo čera smo slušali učenje Kur'ana i salavate, ovo mi je zadovoljstvo da sam na ovakav način slušao i salavate na poslanika, Rasula Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Izraelčani, Musaovi, sledbenici su čuli Boga i onda im rekli, malo im bilo što su čuli, nego rekli, kalu lenu'mene leke hata nerallah, džehre, mi nećemo vjerovati Boga dok ga ne vidimo otvoreno. Eto, čuju, ali hoće i da vidi. Pa su pale ošamućeni. Allah je ošamutio. Usmrtio na neki način. I to je bila odabrana elita koja je, bilo njih 70, koji je Musa alejhi selam probro da idu, da čuju Božji govor. I nisu htjeli da povjeruju, nego hoćemo da vidimo. Pa se sad Musa alejhi selam stidio vratiti sa takvim probranim i oni hoće Boga da vidi. Tako da i mi često, isto kad nekad pitamo se neko od muslimana, ko je se kare sa hireta vratio, kare pusti ti to, dajte meni na dunjalku. Ima i takvih muslimana, jer ne vide ahiret. Ne vide Boga, ne vide ahiret, a ne vidiš ni sebe. Ono ogledalo će strunut što ti gledaš. Tako da realno sebe ne vidiš. Eto, sam se zapitaj ko si ti, kad se gledaš u ogledalo. Kad to tijelo strune, gdje si onda ti? Eto, 10 sad upitate, svi večeras. Gdje ćeš bit kad umriješ i kad ti skosi samostan? Pita se, ko si sada? Gdje boraviš, jesu samo u ovom tijelu ovdje? Imaš li među? Dok se moraš dobaciti? Gdje su tvoje granice, tvoje duše i tako dalje? Ali hoće nešto drugo, da govorim, ovo je posebna tema, teška tema, nego ovo, zbog našeg glavnog mama što je rekao, da riječ mnogo znači, sve zavisi kako je neko upotrebljava. Pa najbolje je da Allaha slušamo, jer je njegov govor pul sada, kao Allah istinu govori. I govor Rasula Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kroz nekoliko ajeta poznatog ašereta kretat ćemo se večeras, pa dokle stignemo. Ašere je ono poznato, kemar sama ili pes kuruni, ad kurkum vaš kuruli, va tek kurun. Ići ćemo ono što u ovom vremenu bi bilo najpotrebnije sad da kažemo. U ovom vremenu turbulencije, čudnih dešavanja, kad niko ured nije pravo ni pametan. U ovo vrijeme najavio Muhammed alejhi selam, kada će doći vrijeme smutnje, kad će biti najbolje da šutiš i da se lijepo ponašaš. Neće ti puno ni riječ pomagati, ni opominjanje, nego da se skloniš van civilizacije i da zikriš Allaha i da šutiš. Od svega je najbolje šutiti. Bez obzira u kom vremenu živio, kaže jedan, kad god sam šutio nisam se nikad pokajao, a ja moram pričati. Čak i za pare pričam, ne pričam ni džabe, kad kažu, kada džaba pričaš, rekao, ne pričam džabe. Ali nekad mi, baš kad ja kad pričam za pare, ja pazim šta govorim, ali ja najviše griješim kad džaba pričam. Tada griješim, najviše sa ženom, tada me riječ pušta. Ako tada smo mi slobodni, zatvoreni, sve što nismo mogli negdje na sjelu kazati, onda tu dobro
otvoreno, sve ja i žena se ispričamo. I vi to radite, ja znadi. I tada najviše pogrešiš. Pa mi je, znači, neoficijalno i naši političari kad pričaju, oni dobro paze šta će kazati. Ali mi grešimo vamo kad smo nabaška i kad izađemo iz džamije. Zato se ovdje treniramo, da vidimo kako ćemo biti van džamije. Ovo je naše odgajalište. Ovo je naš univerzitet, ovdje učimo da vidimo, možemo ponašati se kako treba i riječima i djelima. Po onom hadisu, najbolji musliman od čijih ruku i jezika su sigurni drugi muslimani. Eto, upitajte se, jeste muslimani? A je svak sigurno od tvog jezika i od tvojih ruku? Tvoji komšije, tvoja familija. Pa ćete vidjeti da od jezika skoro niko nije siguran. Malo je, prođe jedan dan, a da nismo nekog povredili jezikom ili govorili, ili prenili riječ, ili potvorili, ili slagali, tako dalje. Pa, vodimo računa o jeziku. Pa kad trebamo nešto da pričamo, da zikirimo, onda Allaha spominjamo. Jer Allah kaže, kad skoruni, el kurku, spominjte mene. Vidi, Allah hoće da se spominje. Jer spominjanje Allaha je lijek. Spominjanje Allaha je lijek, a spominjanje ljudi je bolest. Prema tome, kad ljude spominjete, onda će to boliti. Pa bolje da zikirimo Allaha nego ljude, a mi volimo ljude zikiriti. I tada nam čak nije ni dosadno. Budite na jednom silu kad se neko dobro treha, pa što je kako je svakom zanimljivo. Nikom nije ni dosadno. Čak i onaj što ne puši, kad je daj meni jedan da zapalim. I njemu se osladilo da bi čak i ono što dođe da puši. Toliko mu fino kad se neko ogovara i samo klima i glavom kaže, jel tako, aha. I sam se potvrđiva. Niko ništa ne ispitiva. A što je to tako? Zato što je šeitan osladio da nam nije dosadno 2-3 sahata ogovarati. A kad spominjemo Allaha, kratko, jako odurička je dobro je. Allah hoće da se spominje. Jer kaže, spominjte vi mene i ja ću vas spominjati. Uvuk kad vam nam padne, kad reknete Allah, subhanallah, znajte da vas istovremeno tada Allah spominje. Da ste vi sad važan faktor. Da vi niste neko bezveze na ovoj zemlji. Allah vas spominje i to u boljem društvu nek vi njega da se spominuli. Pred svojim melekima Allah vas spominje. Pa ti onda nešto. Ti nisi sad obični insan. Tebe Bog spominje. I budi onda sretan, reci, ja rabi, hvala ti kad mi dade jezik da te mogu spominjati jer i ti mene spominješ. Koja si ti, Marka, da tebe sad Allah spominje? Veliko je to, samo neki to nam pa ne rečeš, mašala, jes me Allah počastio, da i mene Allah spominje. Vidi kako Allah voli, da mi njega, jer i on nas spominje. A kad njegovog miljenika donesemo salavat na njega, Allah na nas 10 puta. Vidi sad još više, toliko ga voli. Pa ako hoćete da vas Bog spominje 10 puta više, spomenite koga on najviše voli, to je Muhammed Ali Sala, da njega je sve stvorio. Spominjte onda njega zikrite, spominjte Resula alejhi selam, spominjte sahabe, dobre ljude, jer ima hadis kojim stoji, ko kad se spomene dobar čovjek, odmah se spusti Allahu bereket. Blago su u to društvo, u kući. Spomenite nekog šejha, nekog vliju. Spomenite ga na sjelu, pa što vi kako će vam fino biti na prijelu. Otićete kući, bit će vam fino u duši. Ako budete pričali političarima i ovim ostalima, ovom kriminalu, otićete sa većinskim pritiskom. Jer nema hajra u tom sjelu gdje se spominju onih što nisu dobri. Spomeni dobra čovjeka, pa što vidi kako ćemo svima biti fino. Mi ne vjerujemo ime sad svas u životu jer nikako dobre ljude ne spominju. A i Allaha vrlo malo. Zamislite da jedan sahat možemo sjediti pričati u sjelu, a da niko Boga ne spominje. To mjesto gdje budemo sjedili će svjedočiti protiv nas na sudnjem danu. Što smo sjedili na tom mjestu, nismo Allaha spomenuli. Pa kad hoćeš u autobus sjesti, u auto, na klupu, negdje u parku, hoćeš sjest negdje na njemu, reci bismillah, pa će ti to mjesto svjedočiti jer si spomenuo Boga na tom mjestu. A šta te košta reći, bismillah da sjedneš. I to će mjesto biti svjedok tebi na sudnjem danu jer si Allaha spomenuo. Dotle su ljudi vodili naš Derviš efendije Spahač, naš Muderis iz Poljska, Evlija, otvoreno kažem. Jasni Evlija, Muderis, koji je držao Muderis u Poljsku, kad je došao Muharrem efendiju Merdiću, koji dobro znate, njemu gore ugodnji vakuf i ludo, negdje došao me, u zijaret. Prvo, kad je ušao u kuću, znate šta je pitao? Gdje će sjesti, kuće se okrenuti, gdje je kibla? Nije volio da sjedi da okrenut bude suprotno kibli. Gledajte šta vjeri, nije razgledao koja seća, šta ima u kući, koji namještaj, nego gdje je kibla. To su vjernici koji hoće da sjedne sa bismilom i da je okrenut prema centru svijeta, prema Kijabi. Zato
kad dođete negdje na selo, bar tada reci bismila, pa nek ne propadne prijevo. Jer mi znamo, dva, tri sata, tri, ja nikom Boga ne spominje, nikom Pejgambera ne spominje, samo ne, leši ne spominje. A ogovarati ljude gore od zinaluka. Kad je jedan ashab, vidite šta je jedan ashab radio, da Bog sačuva. Vidio je Pejgambera, ne znam kako ga nazvala ashabom, glavnom je došao i pokajao se. Pljačkao grobove. Jedno 1000 grobova je opljačkao. Posunuo li vamo druge vjeroispovijesti koji nakite nosi sa sobom u grobu. I kaže, znate šta mi se desilo jednu noć? Kaže, no, došao je do mlađe žene i kad je fino opljačkao, skinuo, pogledao je u nju i mrtva mu je se svidjela. I uradio je zinalo kumezar sa mrtvom ženom. To je zor bio zorova, ali he, uradio je. I onda je čuo glas, možda se ne bi pokajao, čuo je glas iz mezara kad mi rekao šta uradi od mene. Boj se Allaha. I on je takav došao, tresao se, došao Pejgamber, kaže, gotov sam. Šta si radio, ne smije reći. Reci im, i rekli. I Allah objavio je, ajet. Zbog njega, u nekim predajama se ide, tako bilo. O, vi robovi, moji robovi, koji ste se ogriješili prema sebi, ne prema drugima, nemojte gubiti nadu Allahu milost, Allah sve grijeha oprašta. Mi bi rekli, joj, zarinjamo da se oprosti. Pa s mrtvom ženom se naliko činio. A kad ja sad neko, kad bi sad vidjeli, hoću, evo mene, hafiza, da jede mrtvo meso svog brata. Evo sad uzmite da sam ja otko po mezaris pošao jest grist meso mejito, mrtvo, našim. Rekli bi, je li ono normalno čovjek? E, ovo je gore. Pa je gore jesti mrtvo meso svoga brata nego zinalog činiti s mrtvom ženom. A kad ogovaraš nekoga, jedeš njegovo meso. E, juhibu ahadukum en je'kula lahma ahi, mejitem. Zar bi neko od vas volio da jede mrtvo meso svoga brata? Fekarihtumu, pa i vama je to odvratno. Vrtekula, bojte se Allaha. Evo, mi ne osjećamo da jedemo lešinu. Ne obično meso, nego lešinu. Zato Allah kaže, mene spominjte, nemojte ljude spominjati. Obolit ćete. A nećeš ga promijeniti što ga govoraš. On će još gori biti. Pa, kad ti neko smeta, komšija ti ne valja, dijete ti ne valja, žena ti nije dobra. Ne volja ti poslovođa, nešto ti smeta. Ne volj njega kritikovati. Pozovi onoga koji more ga promijeniti, a to je njegov gospodar Allah. Pozovi i spomeni onoga koji upravlja srcima. Pa nek ti Allah popravi komši, nemoj ga ti popraviti ogovarajući, on će još gori biti. Jer kad čudne nas ga treho, eto ti još gori neprijatelja. Znači šta su radio? Ništa, sam još veći bjelaj napravio. U mu se rekli, ja rabi, uputi mu komšu, smiluj mu se, popravi ga pa da bude imeni njemu bolji. Ne znamo mi to tako pričati. Nego samo se nama jada kako on ne valja. Ako biva ti valjaš, on ne valja. Ne valjaš ni ti. Dok ne zoveš onoga koji popravlja. Dok si ti isti koji on, dok mu revanširaš, i ti skon. Neš mu se vam nazvat, neš sa njim pričati, eto odmah i ti ne valjaš. Isti si, što si ti sad bolji? Vidiš da mu isto vraćaš. Kad na tebe žena zagala, mi ti je uzvraćaš, onda ti koji ona, šuti ti kad ona priča, šuti put ti bolji, ne uzvraćaj, pasovat ćeš. Kaže, kad žena kaže da je u pravu, ima da priznaš, a kad si ti, šuti, nemo se ti dokazivati, ti u pravu, pasovat ćeš. Ovo je vrijeme tako došlo. Znači, budi ti bolji, pa će biti i tebi njoj bolji, nemoj se svađati. Ovo govorim zbog zikrullaha, zato što Allah voli da se on spominje. I jedino zbog čega se dženetlije u dženetu kajat što nisu još više Allaha spominjali. Kajat će se dženetlije. Pa kad god sjediš, nemoj nako šutiti. Pa je taj Derviš Efendija, rahmetullah alejhi, spominju njegovu ime, ne bi li nas Allah zavolio ko što je volio Derviš Efendiju, pošto on bio jaki u vremenu komunizma. Zato ga spominjem i što je bio nikad cijeli Bosni i Hercegovini. Pa bi on reći svojoj rodici, nemoj nikad nako šutiti. Uzmi tesbih subhana, zikri. Spominje Allaha, kad ja, Derviš Efendija to tako krenem, spominjem, kad ja, kaže, ja ugledam, ja šutim. Ne znam kad sam šutila. Najdraže nam nekad neko šutit, ono. A bilo bi dobro zaposliti jezik spominjenju Allaha za Đelešanu. Najjače spominjanje od svih spominjanja možda bi uzeli Subhanallahi ve bihamdihi, to vam je teško, nije teško zapamtiti. Subhanallahi ve bihamdihi. Sa ove dvije riječi čitav svemir Allaha slavi. I životinje, i biljke, i čita sve, i sunce, mjesec. Sa ove dvije riječi sve Boga veliča. Subhanallahi ve bihamdihi. I kad grmi, ovo bi trebalo učiti. Subhanallahi ve bihamdihi. Ko 100 puta rekne na dan, kaže,
Kad bi imao grijeha ako na moru pjene, Allah će mu prostiti. Pa ovo su poruke Ibrahima, to su dženevske sadnice. Subhanallah, alhamdulillah, vela ilah ilallah, vallaha, vjerujte, svi znate učiti. Vela havla, vela kuvete ilah billah, ilah ilah di. Ovo su dženevske sadnice. Kad god rekli Subhanallah, dženevska sadnica. Tamo sebi sadiš, ovdje zikriš, i ovdje ti fino. Ali ne da šeitan. Jer ti kada Allaha spomeni, šeitan bježi. Čim ti ušutiš, on dođe. E hajde sad skontaj, s kim si vazdan? Koliko se puta Boga spomenuo. Znači, čim vidiš da ima tobom posla, šeitan je subhanala, bismillah, otiraj. Mora ako šuti, rastiraj. Jer kad ti bismilu proučiš, kad je šeitan se smanji ko mušica. Jednom je, ali sam posrnuo, pa je jedan ashab nešto prokleo šetana, kada je da propane šetan, žao mu bilo pingambera. Pa mu reče, ali islam, nemoj ga klijet, on će još veći narast. Nego reci, bismillah će pa se smanjiti. Ne proklini, bismillah reci. Spomeni Allaha i kad ženi hoćeš prići, svi mlađi, evo vidimo omladni ovdje. Spomeni, kad se oženiš i ženi, pa će ti dijete biti u redu. Kaže, kako ćeš to nam pasti, pa nek te nam padni. I kad hoćeš jest, spomeni Allaha, bismilu prući na hranu, nek osjeti je na hrana da se oplemeni Božjim imenom. Pa ljepše će ti sa djevojkom biti reći bismila kako red nije sjedniš. Jer Allah daruje ljubav. On je izvor ljubavi. Ne mereš ti sebi ljubav na ruštvo ko kahut kad hoćeš. Nije to pjesma. Da ti voliš kada tebe čeji. Allah daruje ljubav. On je izvor svega, sve energije. Pa kad budemo njega spominjali, tako ćemo i preseliti sa tim la ilaha illallah, blagonom kumri. Jedina želja vjernika bi trebala da bude samo da odu s ovog svijeta sa la ilaha illallah. Jednom su tako govorili na samrti, kaže, došao, rekao do pola šahadata, ne mere dalje. Kaže, da je ovo, kaže, ne mere. I umr tako, a nije mogo. Mogu reći, ne mere više, a nije mogu reći illallah, da Bog sačuva. Ovo je strašno. Strašno da vjernik u tom momentu kad treba da preseli sa dinom, sa imanom, nije mu se dalo. Ali onaj ko bude Allaha spominjao dok je živ, umrijeći sa tim la ilaha illallah. Zato Allah upozorava da ga spominjemo. I džehennemlije će ga spominjati. I nevjernici će ga u džehennemu zikriti. Znate što? Dozivaći. Allah hoće da se dozove jer nas voli. Kad ti nekog voliš, onda hoćeš da i on tebe voli. Allah nas voli pa hoće zato da ga spominjamo. Ako bi se postavilo pitanje, a što ja to moram toliko Boga spominjati? Pa eto, voli te Allah. Pa ti je grijehe zabranio zato što te voli. Pa ti nekada i ne da će neke daje iskušenja da bi te sebi približio. Samo što te voli. Ti svoje dijete nekad iši baš da ga sebi približiš. Da ga malo zaustaviš. Vidiš da ne sluša. Što udaraš dijete? Jer to ti mrziš svoje dijete? Ma ne, ti njega voliš, ti njega iz ljubavi udaraš. Hoćeš da se provodi toga, hoćeš da bude normalno. Pa i Allah nas nekad šiba samo da bi sebi došla. Mi kontamo, Bože, šta me kažnjavaš? Ma ne kažnjava tala, nego te malo doziva. Neš ga drugačije dozvati. Nekom oduzme i metak da skonta, pa dođe tobe. Nekom dadne bolest, pa dođe tobe. Neko ne skonta nikad oboli. Blago onom ko skonta. Pa mi jedna priča nam pala, evo da vam kažem, zbog sljedećeg ajta koji govori da budemo strpljivi. Da tražimo pomoć sa strpljivošću. Jedan je šejh bio u zatvoru i sad došao jedan da moli vladara kad je da ga pusti. Pa dobar je on, nije on loš, to se ga zatvorio. Kaže, morali smo ga zatvoriti. Pa pusti ga, kaže. Mora, kaže, pa jednim uslovom, kaže, kojim? Da ga ti pred narodom javno bićevima izbićeš. Da mu 7 bićeva udariš. Eto, to će biti uslov. A narod neće znati. Nek narod misli da ga ti udaraš, to ga mrziš. I tako je bilo. Pušćan iz zatvora pred narodom ga je ovaj udaruo. Šta je narod pomislio tada? Pa što prava zdrava šeha udara? A što ga je ovaj udaruo? Hajde, recite. Što ga je udaruo sad ovaj 7 puta? Pa da ga pusti iz zatvora. On ga udara iz ljubavi, on ga voli, on hoće da bude slobodan. Morao ga je udari 7 puta. A narod će gledati, a što ga udara je silnika? Pa i nas nekad Allah bićuje, ne bi mi spontali. Jeste sad razumili ovo? Daje nam Allah upozorjenja pri nekom dobro da je stalno bolesan da bi bio uvesen. Jer insan je proklet. Čim je zdravi i para ima, ne mereš ga dozvati više. Neš ni se vama više nazvat ko nekada. I on ne treba mu Bog. Njemu Allah ne treba, on ima pare, on je zdrav. I djetetu kad previše daješ, Allaha mi slušajte me dobro, dadi mu sve što traži, otiće od tebe i zaboravit će. Jer si mu sve dao. I kad ti Bog sve dadi, ti će Boga zaboravit. Pa nekima Allah ne da sam da bi bio blizu njega. Jer on neće spominjati Boga kad ima.
On je tada jaki, ima pare, ima vlast. Šta će mu Bog to obestati? Ovako razmišljaju, eto ja već ne stavljaju. Jer je to Allah tako rekao, čim čovjek ima i ne lensana na jadga, on se odmah uzoholi kad vidi da more sam. Da ima pare, da ima vlast, moć. Pa faraon je dotočio da se Bogom proglasio. Sad neće, ne samo da on negira Boga, neko je, ja sam Bog. Ko rekne da ima drugi Bog osim njega, oni sve ubiju. Vidite dokle insan proklet, dokle ta sirovina mora otići, ako se sa Allahom ne sviži. Zato Allah kaže, vaš furuli, vela tek furun, meni zahvaljujte, a nemojte prikrivati. Vela tek furun, nemojte skrivati. Zahvaljujte Allah zato što mi svojatamo da je ovo naše sve. Ti počeš od sebe, pa spojiš moja ruka, moja noga, čitav ja. Pa moje dijete, moja žena, moja kuća, moje auto. Joj, kad pođeš na brat, pa sve tvoje, šta je Božije? A na kraju kad umreš, nije ništa tvoje. I čak i ono tijelo će tvoji crvi pojesti. Ume, zar neće doći crvi izvana, nego oni u tebi, iznutra će te crvi, koji svi a nas. Stvorit će se u našem tijelu crvi. Pa gdje si ti, bo? Sad se evo dođe opet tamo na početku. Gdje si ti kad te i crvi pojedu, kad vi ko ti moje tijelo, moje tijelo? Pa di ti volam tijelo? Pa moja kuća, pa sve ostade. Zato se zahvaljuje Allah jer tvoje nije ništa. Ovo si dobio kao rentu, kao rente kar. Znaš kad iznajmiš auto, moraš ga vratiti, plati što si iznajmljuješ. Allah nam je džaba dao ovaj dunjalog, ne traži da plaćamo. Ali mi ga svojatamo pa ko naš dunjalog. I kad ti dođeš do njegove međe, ko nema glavu osjeća, ako priđeš vam bliže. Jer to je njegovo. Koliko će njega proći kroz tu zemlju? Koliko je bilo i nestalo? Zato shvatimo da nije naše ništa. Čak ni naša duša, jer je Allah davno. I ovu dušu, i ovu pamet što imam, nisi ti sebi stvaruo. U kojoj fabrici to ti naučio da misliš? Allah ti je sve dao. I ovaj zrak i vodi, sve što ima na dunjalku, sve je Allahovo. Zato onak je došao, nažalost, pitao ga Jarana, šta ti je babo ostavio od miraza? Kaže, sve je babo ostavio. Sve. Pa svi ćemo sve ostaviti, kad nije naše ništa. Valja Allah se vratiti, pitat će nas Allah samo šta smo radili. I neće nas pitati kako nam je tijelo bilo, jesmo bili zgodni, visoki, niski, ružni, fini. Nego pitat će naše srce, našu ljubav prema njemu. Jesmo ga spominjali, šta smo radi njega uradili, jer nas je volio, jer nas voli. I na sudnjem dan će se spasiti, neko donese dosta para i dosta djela, nego ko dođe čista srca. Zato nemojte misliti sad da treba neko biti bogat da bi zaradio džennet. Ne, trebaš imati čisto srce da njega spominješ. Jer Allah traži našu ljubav i ti kad voliš svoju ženu, ne tražiš od nje miraz. Ako gledaš njezin miraz i ako žena gleda šta imaš ti auto i koliko te plata, ona tebe ne voli Allaha. Laže je da te voli, ona traži tebe, tvoj miraz, ne tebe. Nije to ljubav, to je popašut, to je interes. Zato ona je dobro zapivo kad je pjevao u mom vaktu. Svojoj voljenoj kad je rekao, to je ljubav, slušaj što je rekao, citiram. Pođi sa mnom, ničta ne ponesi, vodim te bez ičega, takvu kakva jesi. Završen citat. Ovo je ljubav. Ako još tražiš nešto da ponese, stani. Nije to ljubav. Allah od nas ne traži dolare ni eure. Ni ove naše kuće, ni ovo što mi imamo, kad je sve njegovo. Šta ćeš tražiti? Šta ćeš davati Bogu kad je to njegovo? Šta traži od nas? Bi kalbin salim. A srce se čisti zikru Allahom. Zato spominjte Allah da očistite svoje srce. Da se Allah približite preko zikra, preko namaza, jer i namaz je najveće spominjanje. Zato pet puta danas klanjamo da budemo u toj vezi. I posle namaza treba Allaha spomenuti. I u borbu kad idete, jer je zikrullah jači od džihada. Zikrullah je veći od džihada. To je trajna veza sa Allahom. Ne moraš stalno jezik, moraš i mislima. U što god pogledaš, moraš vidjeti kako je Bog sve stvorio. Tvoje nije ništa. Vidiš ovom zemljom, vodaš, moraš ono reći Arabi, jesi je prostor. Vidi vi brda ovdje. Nisi ti na brda stvaru. Pa vidiš sunce, mjesec, kiša pada, vjetar puše, ko to daje? Mi smo nemoćni da mi nešto pravimo. Naši niš ne mreš nikad u zahod, natira ne mreš te branu. Zato ona 70 godina išao u zahod i uvijek, a to je ljepota kad si ti zahvala Allah kad odeš u zahod pa se razrahatiš. Šta da to uz tebi ostane pa da ne izađe iz tebe? A sve misliš je ljepote i dunjalu kad je hrana ukusna. Eto ta ista ukusna hrana u zahod smrdi i u tebe i u svakoga. I onaj što je pojio i slano i neslano i jako, u svakog smrti na kraju. Eto šta je dunjalu. Pa je zato u Arafa, ne zove se WC ni toalet, nego kako se zove hala u Arafa. Bejtu rahat, kuća rahatluka.
Zato što smo mi, ovo je banalan primjer, ali ovo je svaki dan nam se dešava. Odeš u zahod i nisi zahvalan Allahu što te nije bolilo. Jer ima ljudi koji mehmore ide, pa krvari. Pa ga napinje, pa ne mere. I ne mere mokrit, ona je 70 godina kroz štatu perisu i poslije mu traži doktor račun, kažeš kakav račun, kaže plati operaciju. I on zaplaće i kaže šta je, ti zrao para. Nije, kaže, nego prvi put plaćam mokrinje. A 70 godina mi Allah nikad nije računa poslu. Mi sad dajte jednu operaciju. Zato budite zahvalni kad mokrite, mogli bi krvlji mokriti. Ili da nikako ne merete mokriti. Ovo su banalni primjeri, ali budi zahvalan, ima Igori. Zato Larko, nemoj prikrivat, budi strpljiv, traži pomoć sa strpljivošću, sa namazom. I ovo što moliš, da privodim kraju, ovo što moliš, ako ti se odmah ne dovolji, nemoj misliti da te Allah ne voli. Nemoj misliti da si loš što nisi odmah dobio, možda je hajr. Jer ko odmah dobije, ima jedna predaja kad nešto zamoliš Allaha i odmah dobiješ. Kaže, to je znak da te Allah nikako ne voli. Jer kaže Džibrilu, koga Allah ne voli, a on zatraži, rekne Džibrilu, dadi mu da ga ne slušam. Isto kad nek dođe pri vrat, kaže, dadi mu da ga ne gledam. A koga voli, kaže, ne daj mu još, da još moli. Jer i ti čim bi dobio, ne bi niti više tražio od Allaha, jel da ne bi? Evo, sada večeras dobiješ para, dosta da se odužiš. Ti bi večeras zahvalio Bogu, sutra bi odmah te uhvatilo. Ne bi ti više viko, hvala ti Bože što ja zaradim. I zato nekom Allah ne da ide ne budeš u vezi. A nekom je ostavio tu dovu za ahiret. Nekom se ublaži ta patnja sa dovom. Ti kada Allaha dozoveš, sigurno će se odazvati. Allah se svakom odaziva. Samo zavisi kad ti udovoljava. Pa nekom je ostavio za ahiret. Pa neki ljudi kad budu na ahireti vidjeli šta je od svojih dova dobio, što mu nije Allah na dunjalku dobio, ostavio mu za ahiret. Kad vidi šta je sve dobio na ahiretu, reće, tada će kazati. Da Bog do mi nijedna dova nije bila primiljena na dunjalku. Toliko će vidjeti koju će fajd imati na hiretu. Zato je Pešlanik ostavio svoje dove za hiretu. Pa znate da je njegova dova šefaat ostavljena za hiretu. Vidite kako Lej Islam nas voli. Ostavio svoju dovu za hiretu. A mi bi tijeli sve na ovom ovdje na ovoj lešini da sve zaradimo, ovdje na ovom dunjalku. Valjda hoćemo sve ovdje da realizujemo. Ko ne znamo i kad će to doći sudnji dan, kad ćemo mi to vidjeti. A vidjet ćemo. Kao i mnogi bolesni koji su patili na dunjalku, kad budu vidjeli koliko su nagrađeni, kazat će da smo Bog da bi još više patili. Da nam je tijelo makazama rizano, toliko će dobiti kod Allaha. A i mnogi griješnici koji se pokajali pravo kod svojom dušom, kad budu vidjeli da im je Allah sve ono loše pretvorio, dobro reći da smo Bog da malo više griješili, pa da, jer im je Allah sve loše pretvorio u dobro. Ali mi ne znamo kome će Allah za sudnji dan ostaviti, kome će dobro loše pretvoriti u dobro, kome će se smilovati, ali živimo u toj nadi i ne smijemo biti nadi, jer će svi muslimani, bez obzira kako živjeli, ući u dženet. Tako Allah kaže u Koranu. Svi. Ko zerre bude imana, ima ući u dženet. Tada će ostati u dženetu samo kjafiri, totalni kjafiri. I tada će kazati, rubema je vedu ledne kefere, ola u kanu muslimi, da smo Bogdom kar i mi bili muslimani. Hvala Bogu kad smo mi muslimani, kad znamo za Allaha i preneste to svojoj djeci, to vam je najveći manet, preneste im da znaju za Allaha, da njega spominju, da njemu na seždu padaju. Nemoj se, a tako vam Boga, kunim vas Bogo, nemoj se brinuti za nafaku djecu, jer me Bog odredio nafaku. Mi se nagonski borimo za život. Ne treba mene niko učiti da se borim, hajvani se bori za život. Vidjeli ste kako lavica i ona tica, kako svoj tičadi donosi. I mi se bez škole moramo boriti za život, ne da ne treba ići u školu. Nemoj se ti sikirati kako će tvoje dijete se snaći, snaći će se, goni ga. Mi volimo dunjalog, nego nauči ga da zna za Allaha, to neće raditi. Znači i za tebe, i spominjaš te u namazu kad bude klanjava. Nek to bude glavni emanet, jedini emanet. Prenesi mu da se abdesti da klanja. Ništa više. Jer će te Allah za to pita. Ne neka koju profesiju ima, koju školu završio, koju posao ima, koliko je platimo, nešto za to Allah pita. A mi samo o tome smo. Svi treninci, sve sekcije, sve važne od mekteva. I ono što sam sad u nevreškoj govorio, evo i vama kažem, vidim da vam hođa radi. Svakako djetetu daješ 5-10 maraka za karticu mobitela. Dadni hođi, pa nek hođa djete te dadni. Pa će djete hođu zavoliti. Kad hođu zavoli, onda će doći u Mektev. Pa zavolit će Islam. Nemoj sumnjati u hođu, jer ćeš pitati, reće djete koliko je dobilo od hođe. Znači, znači što postoji ni da nije hođa sebi turio uđe. Jer će djete kazati da mi hođe 10 maraka, a ti znaš koliko se hođe dao. Pa uzmite ovaj test malo. Svi, kogod ima djete, djeci je fendija, daj malo, daj mom djete te dadni. Isto ćeš i ti da kad sam izvođeni ruke. Ne da vam se nekako, ne da se. Sam sam volant vidio kad jedna žena odmah tu noć kare pendi, evo ti 10 eura dati mom djetu. Imamo načina da ovo što nas je Bog zadužio da prenesemo na druge i evo zato.
3 minute, samo da kažem svima večeras izajacije što možete od mene večeras podarivati. Najnovije ono što nam fali večeras jeste Allahova apoteka. Imamo farmaciju, ja je trošim ove lijekove, hemiju. Ali ovdje imate Allahove lijekove iz njegove knjige Kur'ana i poslanikove hadise i dove na file i sa arapskim i sa latinicom. Evo, ako vas interesuje na faka, imate vakiju i na arapskim i na latinicom. Učite vakiju, ja je svaku noć učim. Učite dove protiv duga, ako ste dužni, da vam krene. Ako vam ne ide u porod sa djecom i sa ženom, ima ajet koji se popravlja porodični problem. Ne voli vas majac za ljubav. I tako dalje. Znači, ovdje je sve prokomentaricano. Cijeli Kur'an, ova knjiga 20 maraka ovdje, u Bosni 20 eura tamo. Znači, uz ovu knjigu, od ove 3 knjige, zaberite još jednu kao poklon. Uz ovu knjigu 20 maraka imate riznicu mudrosti, imate ovu crvenu, zašto sam stvoren, i ovu Allahove granice. Izaberte jednu od njih sa ovom knjigom. Nemojte dosađivati, pa odmah skontajte crvena, crna i ova riznica mudrosti, a morate i ove 3 kupiti za 20 maraka, sve 3 zajedno, ako neće recimo ovu. Uglavnom, ove su knjige po 10 maraka, ali idu uz ovu knjigu kao gratis. Eto, ne znam šta vam više nego da nas Allah pomogne da uputi naše djece do nas. Sad ću dosim gometi da sa ovog svijeta odimo sa Dinom, sa Imanom, da nas Allah ovako sa našom porodicom okupi na sunnim danu svom vladu i u džennetu i da nas spasi iskušenja ovih situacija, da budemo pri sebi i da budemo uvjeri, a bit će onako kako je Allah odredio, samo nek smo mi u vezi. Pa molim Allah da budemo u vezi i završi sa ovom pejgamberom koji uči poslije svakog namaza, a ovako glasi. Allahumme a'inni ala zikrike wa šukrike wa husni ibadetike. Znači te dove, ovako odabrane te dove. Pejgamberova dova, učite pa ćete vidjeti kako ćete biti u vezi. Jer u ovoj dovi molite ovako, ja radi, pomozi mi da te se stalno sjećam, da budem u vezi sa tobom, ne sa ljudima. Da tebi samo zahvaljujem i da uljepšam svoje robovanje, da bude fino radi tebe. Ovo je dova svih vremena do sudnjeg dana, ono pejgamberova dova, da je poslije namaza uvijek učite, da bi nam Allah dao da smo stalno u vezi sa njim, da njemu zahvaljujemo i da uljepšamo svoje robovanje prema njemu. Amin, ja, amin, rahim. Salamu alaikum.